Zvoju bih, dalje je bliže. Dobar dan, poštovani gledaoci. Vi gledate Vijesti u 12. Jučerašnji potez Prištine već je izazvao negativne reakcije domaćih, ali i evropskih zvaničnika. Odluka vlade Kosova da na uvoz proizvoda iz Bosne i Hercegovine uvede takse od 100% naći će se na dnevnom redu današnje sjednice Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Kako je ranije najavljeno, bit će razmatrana i informacija Ministarstva sigurnosti o stanju u oblasti migracija u vezi sa povećanim prilivom migranata u našoj zemlji. Povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine, koji se obilježava 25. novembra, Univerzitet u Sarajevu danas će organizovati tribinu čija će tema biti 75 godina Zavnobiha i Zavnoha u kontekstu postojećih odnosa u regiji. Sa univerziteta su najavili da će u povodu jednog od najznačajnijih dana u historiji Bosne i Hercegovine na tribini govoriti Ivo Josipović, nekadašnji predsjednik Republike Hrvatske. Josipović je tu dužnost obavljao od 2010. do 2015. godine. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović izjavio je da se za sada neće prikloniti ni jednoj političkoj partiji, niti osnovati novu stranku. Dodao je da je najbliži formiranju nezavisnog poslaničkog kluba u parlamentu Republike Srpske. Čubrilović je, koji je prvo smijenjen sa pozicije zamjenika predsjednika DNS-a, a potom i isključen iz stranke, kaže da će zajedno sa kolegama sačekati konačnu odluku glavnog odbora. Portparol makedonske vlade Mile Bošnjakovski izjavio je da bivšem makedonskom premijeru Nikoli Gruevskom nije odobren azil. On tvrdi da će Gruevski biti isporučen Makedoniji i da će odslužiti zatvorsku kaznu jer je kao predsjednik partije zloupotrijebio službeni položaj i omogućio finansiranje stranke suprotno zakonu. Radnici Aluminija DD Mostar danas i sutra održat će jednosatni štrajk upozorenja kako bi još jednom skrenuli pozornost na tešku situaciju u tom poduzeću. Prema riječima i predsjednika nezavisnog sindikata zaposlenika Aluminija Romea Biokšića, razlozi obustave proizvodnje su neuplaćeni doprinosi za penziono i zdravstveno osiguranje, neisplaćivanje plate i kreditnih obaveza. Reću vam da je glavni problem trenutno slaba suradnja menadžmenta i vlade. Znači, struja se kupuje svaki dan, trenutno je cijena 85 dolara po megavatu. Nekad je to bilo, znači zadnje pozitivno poslovanje Aluminija je bilo za vrijeme Mije Brajkovića kada je struja bila 29 eura. Više od 4000 migranata stiglo je u Tijuanu, grad na sjeverozapadu Meksika na granici sa SAD-om. Samo je juče autobusima ili pješice više stotina migranata porijeklom iz Srednje Amerike stiglo do meksičko-američke granice. Prihvatni centri su puni, a određeni broj migranata smješten je u improvizovane kampove u okolini. Hranu im dijele aktivisti i predstavnici vjerskih organizacija. Mi bježimo zbog nasilja. Nemamo posao, nemamo ništa. Ne dopuštaju nam da učimo, nema mogućnosti za posao, ne daju nam priliku. Misija je da stignemo u Sjedinjene Američke Države. Uz Božiju pomoć stići ćemo tamo, snaći se, tražiti azil, naći posao. Mi nismo loši ljudi. Moderna zgrada Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, čija je vrijednost 10 miliona konvertibilnih maraka i koja će zadovoljavati sve kriterije po standardima FIFA i UEFA, bit će otvorena svečanom ceremonijom danas u Sarajevu. U Sarajevu su stigla već brojna poznata imena iz svijeta fudbala, a u službenoj posjeti Bosansko-Hercegovačkom savezu nalazi se i predsjednik UEFA Aleksandar Čeferin, koji će prisustvovati otvaranju zgrade. I za kraj, vrijeme. U Bosni i Hercegovini danas se očekuje pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana ponegdje u centralnim dijelovima naše zemlje moguća je kiša. Najviša dnevna temperatura između 5 i 11, na jugu do 12 do 16 stepeni. To bi bilo sve u vijestima. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.